Uz podršku programa za aktivno učešće zajednica koje sprovodi Mercy Corps, a finansira USAID, Omladinski centar Faktor Plus okupio je u letnjem periodu veliki broj mladih iz 6 mesnih zajednica opštine Zvečan. Tokom leta, nakon renoviranja u 3 faze, održale su se sportske aktivnosti, časovi engleskog jezika i obuka na računarima. Prva faza projekta je bila renoviranje Omladinskog centra i trajala je mesec dana. Druga faza su bile sportske aktivnosti. Sportske aktivnosti su bile razvrstane u 3 faze. Prva faza su bile škola odbojke, druga škola malog fudbala i škola košarke. Treća faza projekta je bila časovi kompjutera i časovi engleskog jezika. Zbog uslova obuke i slabijeg poznavanja engleskog jezika angažovani su profesori i stručnjaci za rad na računarima. Preko 900 dece učestvovalo je u svim aktivnostima, dok je publika u velikom broju zainteresovano pratila sve događaje na sportskim terenima. Period letnjeg raspusta bio je ispunjen pravim vrednostima za ovdašnju omladinu. Pošto za vreme letnjeg raspusta nema nigde da se ide, selo je organizovalo sportske aktivnosti, nam je to mnogo značilo. Družili smo se, dolazila su deca iz drugih okolina i tako. Jeste i na časovima engleskog i na časovima kompjutera i baš su nas bili odlični i dosta smo unutra. Da li ima interneta u selu? Pa da, ima interneta i često se okupljamo tu u Omladinskom centru za druženje. Ovaj projekat podržao je program za aktivno učešće zajednica koji sprovodi Mercy Corps, a finansira USAID sa 9.000 eura. Cilj ovog druženja je edukacija, ali i da se mladi sklone sa ulice i okrenu pravim vrednostima življenja na ovim prostorima. Ovaj centar ostaje otvoren za mlade ljude koji su u potrazi za druženjem i znanjem koje će im biti od koristi u životu. Program za aktivno učešće zajednica. Za život spram čoveka i 21. veka. Po vašoj meri.